Opština Čelić je prvi put u budžet uvrstila podršku povratnicima u Koraju, iako ovo mjesto teritorijalno pripada opštini Lopare. Mještani sada imaju uređen centar, asfaltiran i osvjetljen put. Ovo da se nije moglo proći, ovdje je bila uvijek poplava, jer je kanalizacija izlivala. I ja ovo kad sam vidjela da je urađeno, ja sam rekla, pa ovo je počelo od onog što treba. Znači, dobro je krenulo. Nakon obnove kuća, Korajci su dugo čekali obnovu ostale infrastrukture. Mi smo evo kroz ovdje radove k samo asfaltiranju ovog patoa do same ambulante ovog parka bili predli budžetom 55.000 i to je već utrešeno, ali vjerovatno tokom jesenja budu potrebna sredstva gdje još planiramo neke uređenje ulica, asfaltiranje neke ulica, da ćemo evo rebalansom budžeta u nekih 15 narednih mjesec dana još odvojiti za povratnička mjesta kako na općini Čelović, Čelić srpski nacionalnost, tako isto i našo mjesto Zajednički Koraj. Novi načelnik u Čeliću, Vladimir Ustanović, je pokrenuo nešto jer povlači korijene iz Koreja. Vjerovatno ta nostalgija ga je jednim dijelom i privukla da neke kapitalne projekte ulaže u Koraj. Evo zadnji ovih neki godinu do godinu i pol dana u Koreju urađeno kao u narodni neki 20 godina prije toga. Mještani Koraja uskoro će dobiti i ambulantu. Ovdje nema ko da dadne injekciju. Mi plaćamo medicinsku sestru iz Čelića da dođe da udari injekciju. Jer mi imamo medicinsku, imamo školovanu kadra odavde, ali svi su zaposleni u Čeliću. A oni kad su slobodni, oni to rade besplatno, obilaze. I to je humanitara svakom i mi znamo, u Koreju pomažu jedne druge, ali ne možemo se mi na to osloniti. Mi trebamo imati ambulantu i ambulanti medicinsku sestru, gdje se možemo javiti u svakom momentu. Izgradnja ambulante u Koraju počela je u 2020. godini, za što je novac tada obezbijedila vlada Tuzlanskog kantona. Vlada Tuzlanskog kantona je uložila, evo ja ću reći, što se tiče ambulante, sva finansijska sredstva, međutim, te dio papirološke i građevinske dozvole, ostale dozvole koje su bile potrebne u radnoj strani općine Lopara, ne smijete, oni su dali punu podršku. U tom segmentu smo tada završili onaj dio, znači građevinske radove i sređivanje unutra. Međutim, u tom vremenu nam je ostalo da obezbijedimo opremu u samoj ambulanti i evo, u skorije vrijeme općina Čelić obezbijedila dobar dio opreme, a u narednom periodu, kratkom, ja se nadam, u dogovoru smo sa općinom Lopare, vladom Tuzlanskog kantona sada i općina Čelić, da će u vrlo kratkom vremenskom periodu naći ostale dio opreme i gdje se ja iskreno nadam u tokom jeseni ova ambulanta u Koraju, koja evo ne radi već negdje 22 godine, početi sa radom. Koraj je, kako da vam kažem, ni na nebu, ni na zemlji. Znači, gdje god odemo, ne pripadamo. Ako odemo u Lopare, kaj nema. Ako odemo u Čelić, normalno, Čeliću se federaciji pripada. Ali opet, zahvaljujući Miretu, ovo je Miret, sve Miret ovo svjetlo. Evo vidite ambulantu, evo vidite i ovaj asfalt. Evo imamo još par ulica asfaltiraju. I to će nam Miret sigurno. Načelnik opštine Čelić je rekao da će nastojati svake godine da povećava budžetsku stavku za podršku povratnicima u Koraju kako bi dobili izgled čaršije kakvu mještani zaslužuju u 21. vijeku.